Po dobijanju saglasnosti od Komisije za uvođenje novih tehnologija Ministarstva zdravlja, Dom zdravlja Pirot zvanično je pustio u rad uređaj Ortopan, aparat za ortopantomografsko snimanje lica i vilica. Reč je o savremenom digitalnom rengen aparatu koji će značajno unaprediti dijagnostiku u stomatologiji, kaže dr. Radovan Ilić, direktor Doma zdravlja Pirot. Za ovu dijagnostiku pacijenti su do sada uglavnom upućivani u privatne zdravstvene ustanove, dok će nadalje ovo obavljati u matičnom Domu zdravlja. Moje zadovoljstvo tim pre veće što u ovom trenutku kada i Dom zdravlja kao primarni nivo zdravstvene zaštite preuzima ponovo Vlada Republike Srbije, mi imamo situaciju da lokalna samouprava i dalje svojim finansijskim sredstvima pokušava da obezbedi odgovarajući optimalni nivo zdravstvene zaštite, ne samo u drugim segmentima iz rada Doma zdravlja, nego evo i kod stomatologije. Ortopan se može koristiti i u dijagnostici kod otorinolaringologije, naglašavaju stručnjaci, jer je reč o uređaju poslednje generacije. Mnogo olakšavaju posao i stomatolozima i na zadovoljstvo siguran sam svih pacijenata, bit će sve to mnogo brže, mnogo kvalitetnije i sama terapija će se mnogo bolje i kvalitetnije i brže postavljati. Imamo sreće da vrlo brzo na osnovu naših potraživanja, zahteva i u celom okrugu ovo je jedini aparat, postoji još jedan u privatnom sektoru, ali je najnoviji dijagnostički u smislu tom da je digitalni, sofisticiran, najnovije generacije i promene se veoma dobro vide, tako da će mnogo olakšati dijagnozu. Uređaj je instaliran u prostorijama službe za stomatološku zdravstvenu zaštitu odraslih. Nabavku ovog savremenog aparata u vrednosti od 3,5 miliona dinara finansirao je grad Pirot iz svog budžeta. Unazad 10 godina grad Pirot kao osnivač Doma zdravlja dosta ulaže i finansijski pomaže Dom zdravlja, odnosno primarnu zdravstvenu zaštitu, kroz unapređenje infrastrukture, tehničko investiciono održavanje objekata, kroz nabavku opreme, medicinske opreme za rad u Domu zdravlja, ali takođe i kroz finansijsku podršku za radno angažovanje zdravstvenih radnika za potrebe Doma zdravlja. Grad Pirot će nastaviti sa ulaganjem u primarnu zdravstvenu zaštitu. Rebalansom budžeta treba da budu nabavljene još dva vredna dijagnostička aparata i odobrena sredstva za angažovanje dva medicinska radnika za službu hitne pomoći. U skladu sa novim zakonom, grad će pored Doma zdravlja ulagati i u opštu bolnicu Pirot.